Gimnastika za konje kao i edukativni program za jahače pod nazivom Klinika sa Rajkom Dokićem prvi put je održana i u konjičkom centru Horseland u Deču. Treniralo je oko 40 jahača i konja, učesnika pretežno iz Novog Sada i Beograda. Išli smo kas, galop, osnovna kretanja i posle toga smo išli na motke i kavalete, a zatim smo išli kao na podignute kavaletu galop. I to smo pravili kao neki parkur da se konje razgibaju. Organizovanje ovakvih klinika je važno jer se na njima može utvrditi stanje konja i jahača, odnosno njihova spremnost i uvežbanost. Mi već pratimo svu decu, pratimo takmičare kroz sva ova takmičenja koja su ovde u inostranstvu. Gledamo formu konja i jahača i na osnovu toga pravimo ekipe koje se pripremaju kroz određena takmičenja da bi mogli da stignu do tog nekog vrhunskog rezultata. Na takmičenjima učestvuju od proleća ove godine i pokazuju dobre rezultate. Iako su mlad klub, već imaju predstavnicu u reprezentaciji Srbije za juniorsku ekipu. Prošle godine sam pobedila prvenstvo Srbije za juniore jahače i sad sam imala najbolje rezultate od naše juniore na Balkanski šampionat u Bukareštu. Konjički centar Horseland se razlikuje od ostalih konjičkih klubova u Sremu jer se u njemu prevashodno treniraju prepone, dok su u drugim klubovima zastupljene uglavnom zaprege. Mi u principu imamo sve za konje. Imamo i halu, i manjež, i padoke. Imamo i školu jahanja, i sportiste, i školske konje, i sportske konje. Što se dalje planova tiče, u konjičkom centru kažu da se pripremaju za zimsku ligu koja će se najverovatnije organizovati u Deču, a također spremaju se i za novu sezonu.